Recitatori su započeli ciklus prolećnih susreta amatera. Nakon pozdravne reči Petra Neranđića, sekretara Saveza amatera koji je organizator događaja, smotru je otvorila Anđelka Mali, predsjednica Upravnog odbora Saveza amatera opštine Stara Pazova. Prema odluci ocjenjivačke komisije, koja je poslušala čak 83 učesnika opštinskog takmičenja, Miodraga Petrovića, glumca Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada i Miruške Kočiš, pedagoga za slovački jezik, na zonsku smotru se plasiralo 30 recitatora, što je više od propisane kvote za ovu opštinu. U najmlađem uzrastu 11, u srednjem 9, a u kategoriji odraslih 10 recitatora, jer bilo je kvalitetnih kazivača poezije, ali sa druge strane primetno je da se sa njima ne radi dovoljno. Mi u suštini navijamo za svako dete i gledamo, ako vidimo nešto dobro, da to podstaknemo, da to podržimo, i vidi se da nije dovoljno rađeno sa decom. Najviše se vidi kod ovih najmanjih. I srednji nisu bili nešto blistavi. Najbolji su bili ovi stariji, doduše njih je najmanje bilo i oni su sami sebe izabrali. Treba raditi od samih početaka. Mi na pojedinim recitatorima vidimo da oni ne znaju da izađu na scenu, recimo, da treba poraditi puno više i na artikulaciji, na izgovoru, na tome da se objasni deci da treba da i emocionalno dožive tu pesmu, da je donesu. I prosto, eto, to je neka generalna poruka. Ali u svakom slučaju imamo potencijala, to se vidi i samo to treba prepoznati i raditi sa decom. To su sve talentovana deca, naglasila su oba člana ocjenjivačke komisije, samo ih treba pravilno usmeriti. Sljedeći nivo takmičenja očekuje kazivače Lepe reči već sljedećeg vikenda, 19. i 20. marta u Sremskoj Mitrovici.